Iako su brojna gradilišta i dalje aktivna, sezona zimskog održavanja puteva zvanično je počela 1. novembra. Služba zimskog održavanja Novopazarskog preduzeća za puteve Novi Pazar Put trenutno je na nultom stepenu angažovanosti, ali kada je u pitanju mehanizacija i posipni materijal, sve je spremno za prvi sneg. Sezona zimskog održavanja puteva zvanično je počela 1. novembra, međutim preduzeće za puteve Novi Pazar Put i dalje je u letnjem režimu rada, jer aktuelni klimatski uslovi omogućavaju produženu građevinsku sezonu. Shodno ovom lepom vremenu mi dalje aktivno radimo na više gradilišta na teritoriji koju mi održavamo, počev od Kraljeva pa preko Kopaonika, Raške, Novog Pazara, Sjenice i Tutina, svuda smo da kažem i dalje aktivni na letnjem održavanju puteva. Što se tiče zimskog održavanja, mi smo tu na minimumu zimskog održavanja ili u nultom stepenu zimske službe. Šta to znači nulti stepen? To znači da mi imamo dva punkta gde dežuramo 12 sati tokom noći, gde eventualno imamo potrebe za posipanjem soli, jer dolazi do niskih temperatura tokom noći, tako da su neophodne intervencije na pojedinim putnim pravcima. Trenutno su na nultom stepenu angažovanja, ali kada je u pitanju mehanizacije i posipni materijal, kako naglašava rukovodilac redovnog održavanja, putari su potpuno spremni i za prvi sneg. Što se tiče zimskog održavanja, 22 kamiona su nam spremna za zimsko održavanje puteva sa opremom za zimsko održavanje, to jest noževima i posipačima soli. Soli imamo dovoljno, rekao bi nikad ranije nismo imali u ovom periodu toliko soli, oko 5000 tona soli imamo na zalihama, raspoređena je po našim punktovima, tako da mi svakog momenta možemo izaći na zimsko održavanje puteva.